Nakon odluke općine Visoko da od ove godine permanentno zatvori za saobraćaj dionicu puta od ulaza u tunele Ravne do izletišta Ravne, pristupilo se realizaciji tog kompleksnog projekta. Određena je trasa koja će zamijeniti postojeći uski put. Nova trasa skreće od objekta Muzeja fondacije i prolazi uvalom prema jugu do općinske livade koja izlazi na Žutu gredu. Novi regulacioni plan Ravne će odrediti sadržaje na parceli općine koji će se kretati od parkinga za turističke autobuse i automobile do ugostiteljskih sadržaja. Uspostavljanje pješačke zone ispred tunela Ravne doprinijeće sigurnosti turista i njihovom dužem zadržavanju u ovom dijelu Visokog. Fondacija Arheološki park Bosanska piramida Sunca je sa zadovoljstvom prihvatila ovu ideju općine Visoko i angažirala znatne financijske, organizacijske i ljudske resurse za njenu realizaciju. Fondacija je odlučila da većim dijelom finansira izgradnju prve sekcije puta od muzeja u dužini od 150 metara. Pri tome je pristupila gradnji paralelne saobraćajnice koja prolazi parcelom fondacije i izlazi na parking fondacije. Ova sekcija će biti otvorena za saobraćaj tokom dana i imat će dvojnu funkciju, kao alternativa glavnoj saobraćajnici u slučaju velikih gužvi i drugo, vodit će ka fondacijinoj aerobanji i ljekovitoj šumi. Prilaz aerobanji će biti sa dva puta koji će formirati kružni tok. Ukupna dužina svih ovih puteva iznosit će oko 450 metara i trajno će riješiti pitanje pristupa tunelima Ravne, parku Ravne 2, izletištu Ravne i aerobanji i parkingu većem broju vozila. Rampe će biti postavljene prema aerobanji i ti će putevi biti zatvoreni tokom noćnih sati kako ne bi došlo do nepotrebnog zadržavanja i ostavljanja smeća. Prilikom radova u martu i aprilu ove godine fondacija je angažovala potrebnu mehanizaciju za raščišćavanje terena, probijanje puta, njegovo nasipanje sa 650 kubika grubog tampona i valjanje, dakle bagere, kamione, traktor, valjak. U kasnijoj fazi radovima se priključilo javno komunalno preduzeće Visoko sa finim tamponom i njegovim nanošenjem buldožerom. Općinski tim predvođen načelnicom Amrom Babić, pomoćnikom za ekonomski razvoj te stručnim licima iz službe za urbanizam, redovno su na terenu prateći rezultate rada. Očekuje se da prva dionica puta bude spremna za asfaltiranje tokom maja mjeseca. Predviđanja su da u mjesecu junu stupi na snagu općinska odluka o zatvaranju za saobraćaj dijela puta od tunela Ravne do izletišta Ravne.